Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Ovo su vesti radio televizije Staro Pazovo. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je danas da će budžetu autonomne pokrajine Vojvodine za 2017. godinu pripasti 7,3% republičkog budžeta. Mirović je rekao novinarima da će u predlogu republičkog budžeta biti obezbeđen veći iznos sredstava namenjen budžetu autonomne pokrajine Vojvodine od onih 7% propisanih Ustavom Republike Srbije. Naredne godine biće primenjen drugačiji model finansiranja javnih potreba na osnovu razvojnog, ekonomski opravdanog principa koji će podsticati ekonomski rast kroz poverenje i saradnju svih nivoa vlasti. Istakao je Mirović i dodao da će veoma značajne investicije na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine biti finansirane direktno iz republičkog budžeta. Predsednik pokrajinske vlade posebno se osvrnuo na najavu predsednika vlade Srbije Aleksandra Vučića da će se vrlo brzo ući u dijalog oko krovnog modela zakona o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine. Policija je danas na graničnom prelazu Batrovci na izlazu iz zemlje kontrolisala automobil Ford kojim je upravljao državljanin Turske, 81. godište, dok se na mestu suvozača nalazio francuski državljanin 50. godište. Prilikom detaljne kontrole, u zadnjem braniku i iza sedišta, u ručno pravljenom bunkeru pronašla je 9 paketa u kojima je bilo spakovano 4 kg i 402 grama opojne droge za koju se sumnja da je heroin. Zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, dvojici stranih državljana određeno je zadržavanje do 48 sati. Predstavnici asocijacije poljoprivrednika zatražili su danas od vlade Srbije da produži trajanje carinske zaštite, odnosno preleumana za proizvođače mleka koja ističe krajem ove godine, kako bi sačuvala domaću proizvodnju. Poljoprivrednici su na konferenciji za novinare u Beogradu zatražili i usvajanje zakona o mleku kako bi se ta oblast uredila na kvalitetan način. Predsednik asocijacije poljoprivrednika Miroslav Kiž je ukazao da će, ako se ukinu preleumani, domaće tržište preplaviti proizvodi iz uvoza, što će dodatno urušiti domaće proizvođače, jer još nisu postali dovoljno konkurentni. Proizvođači mleka su istakli da je cena mleka sada niža nego 2014. godine, a da cene gotovih proizvoda nisu smanjene. Razvojni fond Vojvodine naredne godine plasiraće u privredu, poljoprivredu i lokalne samouprave oko 2,5 milijarde dinara kreditnih sredstava po povoljnim uslovima, a pokrajinski sekretarijat za privredu oko 100 miliona dinara bespovratnih sredstava, rekao je danas na predstavljanju kreditnih linija fonda u Staroj Pazovi direktor Goran Savić. Savić je pohvalio rad Staropazovačke lokalne samouprave i predsednika opštine Đorđa Radinovića. Predsednik Radinović je naglasio da je opštini Stara Pazova u izgradnji više infrastrukturnih objekata od interesa za građane i privredu. Pored trafostanice velike snage u Kranjuševcima gradi se petlja kod Nove Pazove, a u planu je obilaznica koja će povezati dva autoputa, rekao je Radinović. Ponuda Razvojnog fonda Vojvodine naišla je na veliko interesovanje privrednika, a Staropazovačka tehnička škola predstavila je novo zanimanje tehničar mehatronike. Za još jednu operaciju na očnoj klinici u Bostonu, desetogodišnjoj Ivani Đorđević iz Starih Banovaca nedostaje 15.000 dolara. Kako bi se Ivani poboljšao vid koji je počela da gubi u trećoj godini, uspešno su urađene već dve operacije, a nakon poslednje kontrole sa koje se nedavno vratila, doktor je zadovoljan dosadašnjim rezultatima. Očni pritisak više nije povišen i prvi put Ivani nije potrebna terapija. Trenutno vidi svetlost i pokret, ali doktor smatra da se vid može znatno poboljšati. Takođe, urađena su i dva laserska tretmana kako bi se uklonilo crvenilo sa lica, ali ih je potrebno ponoviti još nekoliko puta da bi crvena fleka potpuno nestala. Sama operacija košta oko 30.000 dolara, a kako bi se prikupio novac koji nedostaje, već se počelo sa organizovanjem humanitarnih akcija, kao što su sportski turniri u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima i osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Na proleće će se igrati odbojkaški turnir u osnovnoj školi Branko Radičević u Batajnici.
Takođe, svi građani koji žele da pomognu maloj Ici, kako je svi iz milošte zovu, mogu da ukucaju broj 128 i pošalju SMS poruku na 3030. Cena poruke je 100 dinara. Prema statistikama, svaki četvrti poginuli učesnik u saobraćaju je lice starije od 65 godina, ali najveći rizik smrtnog stradanja u saobraćajnim nezgodama je za starosnu grupu mladih uzrasta od 20 do 24 godine. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda ove godine jesu neprilagođena brzina, neustupanje prvenstva prolaza i nedovoljna koncentracija usled korišćenja mobilnih telefona u toku vožnje. Na teritoriji Staropazlovačke opštine od januara do oktobra ove godine bilo je 95 registrovanih udesa sa povređenima, a nažalost neki slučajevi završeni su i smrtnim ishodom. Saobraćajna policija neprekidno organizuje preventivne akcije kako bi osnažila svih učesnika o mogućim posledicama neodgovornog ponašanja u saobraćaju. Mobilni planetarijum, svemirski bioskop koji projektuje slike zvezdanog neba i drugih objekata u univerzumu, tokom dva dana imali su priliku da vide učenici i nastavnici osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima. Deci je bilo zanimljivo već od samog ulaska u balon u obliku kupole. Planetarijum kao savremeno nastavno sredstvo se u razvijenijim zemljama koristi kao standard, a ovakve projekcije su prilika za proširivanje znanja iz oblasti prirodnih nauka, slažu se i nastavnici i učenici. Pošto stacionarni planetarijumi postoje samo u Beogradu i Novom Sadu, Društvo astronoma Srbije je ovu akciju koju je započelo pre nekoliko godina intenziviralo uglavnom po prigradskim školama. Evidentno je već na prvi pogled da su pred nama izuzetni umetnici čiji se nenametljivi karakteri u dodiru sa materijalima sa kojima rade transformišu u snažan umetnički izraz, rekla je Ljiljana Sekimić, dugogodišnji kulturni radnik, otvarajući sinoći izložbu radova Dragana Đorđevića, vajara iz Nove Pazove, i Boška Jovanovića, akademskog slikara iz Starih Banovaca. Đorđević se predstavlja sa skulpturama u drvetu, dok je Jovanović izložio svoje ikone, vitraž i fuziju stakla, mladu granu primenjene umetnosti. Ovo je poslednja ovogodišnja izložba u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova i publika je može pogledati u narednih mesec dana. U Sarajevu će se od 8. do 11. decembra održati prvenstvo Balkana u karateu. Među učesnicima na prvenstvu naći će se i reprezentacija Srbije. Iz karate kluba Front i Stare Pazove nastupit će 4 takmičara u borbama. Velibor Pucar će nastupiti u konkurenciji mladih seniora, Đorđe Tešanović kao junior, a u konkurenciji kadeta takmičit će se Marko Mihajlović i Daniel Vukašinović. Jutro će sutra biti maglovito i veoma hladno sa mrazom. Tokom dana pretežno sunčano, ali i dalje hladno. Mestimično je moguće zadržavanje magle tokom celog dana, kao i pojava niske oblačnosti. Minimalna temperatura -4, maksimalna dnevna 3 stepena. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.